od Evropske unije nam je svako zlo stiglo u Crnu Goru, pa i u regionu. Naročito za naš narod. I ta Evropska unija je naše generale vraćala kući u kovčezima. I ta Evropska unija je osudila na 100 godina naše mučenike i vojnike koji su branili naš narod širom regiona. I ta Evropska unija nam je uvezla LGBT vrijednosti. I ta Evropska unija je držala Mila Đukanovića 30 godina na vlasti. I najvažnije, ista ta Evropska unija nas je bombardovala 99. godine. Ljudi ovdje imaju utisak nakon one konstantne mantre koja traje 25 godina u Crnoj Gori, Evropska unija nema alternativu. Imaju utisak da je NATO pakt neka grupacija sa Marsa. Ne, gospodo. NATO pakt je sastavljen od gotovo svih članica Evropske unije. Nije nas bombardovao Jupiter, nego Italija, i Francuska, i Njemačka, i brojne druge zemlje u Evropskoj uniji. I nemojte da se ljutite na mene kad kažem mislim da Crna Gora nikad ne treba da uđe u Evropsku uniju. Isto to mislim i za Srbiju. I za Republiku